Mladić Vukašin Mavrak, 30 godina, nestao je u sredu 11. januara, a danas je napokon pronađen. Oko 13 časova vratio se kući, sa povredom glave, leđa i kuka. Ipak, Mavrak je koliko toliko u dobrom stanju i na sigurnom. Podsjetimo da se Vukašin u noći 11. januara autom iz Novog Sada zaputio ka Bačkoj Topoli, ali se nije vratio kući. Auto su pronašli sutradan u kanalu na autoputu, malo pre isključenja za Sirig, ali njega nije bilo u autu ni u okolini.